Rođena 1989. godine, dr. Valentina Opančina diplomu na Fakultetu medicinskih nauka stekla je 2014. godine kao student generacije. Trenutno je specijalizant na završnoj godini iz oblasti radiologije, doktorant na medicinskom fakultetu. Dr. Valentina Opančina dobitnica je prestižne nagrade Evropskog udruženja radiologa. Na konkurs iz oblasti radiologije prijavilo se 9000 stručnjaka sa svojim radovima, a samo mali broj imaće priliku da bude predstavljen na Evropskom kongresu radiologa u Beču. Valentina je svoj naučno-istraživački rad i prikupljanje podataka pripremala na specijalističkim studijama. Rečeno mi je da su birali radove na osnovu nekoliko kriterijuma. Jedan kriterijum je bio kvalitet rada, drugi kriterijum je bio godine autora, onda zemlja iz koje autor dolazi i posljednji kriterijum je bio učešće na ranijim kongresima. Sa te strane, pošto nisam ranije učestvovala na kongresima, sam bila i imala možda i manje šanse da dobijem ovu nagradu, ali pretpostavljam da se rad izdvojio jer se bavio izuzetno interesantnom temom i za same pacijente, pošto je tema štetni efekti zračenja na različitim dijagnostičkim modalitetima u radiologiji i to od rengen aparata, mamografije, skenera do fluoroskopije u toku interventnih procedura. Pored toga što je doktorant na Fakultetu medicinskih nauka, Valentina je i apsolvent na Pravnom fakultetu u Kragujevcu. Nagrađeni rad kragujevačka doktorka pripremila je sa svojim mentorom, docentom doktorom Radišom Vojinovićem. Dobijena nagrada veliki je uspjeh kako za našu sugrađanku, tako i za Fakultet medicinskih nauka u Kragujevcu. Meni je ovo prosto podsticaj za dalji rad i nadam se da ću moći da radim na nekim većim projektima i da se prosto naukom bavim u nekom institucionalnom okviru. Dr. Valentina Opančina dobitnik je mnogobrojnih priznanja, od kojih se izdvajaju nagrada Fonda Mihajlo Pupin, Đurđevdanska nagrada Srpskog lekarskog društva za najboljeg diplomiranog lekara u Srbiji, nagrada Ambasade Japana za naučni rad. Dok njeni vršnjaci planiraju život i karijeru u klinikama u inostranstvu, Valentina naglašava da ne planira odlazak iz Kragujevca.